u 10 sati otvoren je tradicionalni prvomajski turnir u Malom Nogometu. Susretom ekipa francuskog bataljona iz sastava UN-a i osnovne škole Padr Šerić, što je ujedno bio sportski oproštaj mjesne zajednice Podzvizd od vojnika bataljona, što se početkom ovog mjeseca vraćaju u Francusku. Poslije ove revijalne utakmice 16 ekipa će nastaviti takmičenje u sportskom duhu, a mnogobrojni navijači imat će priliku da uživaju u atraktivnim golima koje postižu majstori malog fudbala.